الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. نار القلب بالإيمان تهديه دروب الخير والهمة. من القرآن والسنة نستلهم طريق الحق والإحسان نصعد. Nastavljamo sa predavanjima iz usuli fikha. Sljedeća oblast ili dio koji je usko vezan sa onim što smo, o čemu smo govorili, jeste teklif, odnosno obvezivanje u islamu. Teklif, dobro, to je arapska riječ, ja je spominjem ovako, a obvezivanje. Teklif, odnosno obvezivanje, njegova definicija je traženje da se izvrši ono što zakonodavac traži. Znači, traženje da se izvrši ono što je zakonodavac naredio ili što traži od ljudi da se izvrši. Kao što je naredba, kao što je nešto što je lijepo, mustehab, ili nešto što je dozvoljeno. Da bi čovjek bio obavezan i da bi bio obveznik, odnosno mukellef u islamu, postavljaju se neki uslovi. Mi ćemo te uslove podijeliti na uslove koji se vežu za sam postupak i uslove koji se vežu za samog njega kao činioca, odnosno obveznika. Što se tiče uslova koji se vežu za postupak, znači da bi određeno djelo bilo obavezno, mora ispuniti sljedeće uslove. Prvo, da to djelo ne bude već urađeno, da ne postoji to djelo. Nije dozvoljeno tražiti od čovjeka da uradi, niti od mudrosti Allahu dželešanu, da traži djelo koje je čovjek već uradio. Naprimjer, da čovjek uradi namaz i kažem posle toga da klanja novi namaz, isti taj isti namaz. Znači, od uslova samog postupka koji se od nas traži jeste da to djelo ne bude urađeno. A urađeno djelo, kada bi se zahtijevalo da se učini, onda bi to bilo postizanje već postignuto. I to se kosi sa mudrosti Allahom dželešanu. Drugi uslov kod samog postupka jeste da bude poznat, da bude poznata njegova suština. Nije dozvoljeno tražiti od čovjeka da uradi postupak koji mu je nepoznat, čija mu suština nepoznat. Kaže, klanjaj, on pojma nema šta je namaz. Ili daj zekat, a on nema veze ni šta je zekat, a kamol da zna njegove detalje, njegove sastavne dijelove itd. I treći uslov jeste da taj postupak bude moguć. Da Allah dželešanu traži od ljudi nešto što je moguće. Da ne traži nešto što nije moguće.
Za ova tri uslova vežu se još neke stvari koje ćemo pojasniti, a to je prva stvar, da li šerijat uslovljava za izvršenje određenog postupka mogućnost kod osobe. Nema sumnje, i Islam je to jasno pojasnio i dao je svoj stav po pitanju mogućnosti. I ne traži da se izvrši jedan postupak osim u okviru mogućnosti. Dokaz za to jesu riječi Allaha dželešanuhu, la yukellifullahu nefsan illa wus'aha. Allah čovjeka ne opterećuje preko njegove mogućnosti. Zatim poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi Buharija od Imrana ibn Huseina, da mu je rekao, salli qa'imen, fa illam tastati fa qa'idan, fa illam tastati fa ala jambin wa illa fa awmi. Kaže, klanjaj stojiš, ako ne možeš onda sjediš, ako ne možeš onda na boku, ako ne možeš ni to onda samo pokazivaj, čini isarete, to jest očima. Kada bude sežda malo ćeš više ispuštati očne kapke. Ovo je dokaz da se izvršenje određenog postupka uvjetuje čime? Mogućnošću. I ne samo to, draga braćo. Šerijat ide i dalje. Šerijat znači ne traži od čovjeka da po svaku cijenu uradi postupak ako je u mogućnosti. Jer ovdje je pitanje, ako je čovjek u mogućnosti da izvrši određeni postupak, da li ga po svaku cijenu mora izvršiti? Pa makar, makar ga zadesila šteta. Šerijat takvu osobu smatra kao onu koja ne može da izvrši postupak. Ako čovjek, ako će čovjeka izvršavanje određenog postupka, može izvršiti ga, ali će ga odvesti velikoj šteti, u tom slučaju je on kao onaj koji ne može izvršiti. I Allah dželešanu sa njega skida odgovornost. Naprimjer, abdest. Korištenje vode prilikom abdesta. Čovjek, znači u stanju, može koristiti u vodu, ali će ga korištenje te vode odvesti bolesti. U tom slučaju Allah dželešanu sa njega, kao da nema vode, skida sa njega obavezu. Ili stojanje. Čovjek može stojati u namazu. Može, ali će se umoriti. Allah dželešanu bi dozvolio da sjedne i da namaz obavlja sjedeći. I mnoge druge stvari. Znači, nije šerijat samo nama uvjetovo da možemo nešto uraditi. Nego gleda se na to da li ta mogućnost vodi šteti. Ako ta mogućnost izvršavanja vodi šteti, Allah dželešanu nas smatra, odnosno u ovoj situaciji, kao onoga koji ne može izvršiti nikako. Sljedeća stvar jeste, koja je to vrsta postupaka kojima smo mi po šerijatu zaduženi? Postoje četiri vrste postupaka po kojima smo mi zaduženi i za koje ćemo biti pitani. I za njihovo ostavljanje smo griješni. Prva vrsta, to su jasni postupci, kao što je namaz. Jasan postupak kao što je namaz. Druga vrsta postupaka kojima smo zaduženi jesu riječi. I za njih ćemo biti pitani. A dokaz za to jesu riječi Allaha dželešanu, zuhruf el kauli gurura, وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا فَعَلُوهُ. Kad govori o tome da je Allah dželešanu svim poslanicima učinio neprijatelje između ljudi i šeitana i da su jedni drugima objavljivali lijepe riječi kako bi jedni druge zavodili, i na kraju kaže zaduženi i koji smo obavezni izvršiti. Rekli smo prvo jasni postupci, to je kao primjer namaza. Druga vrsta postupaka jesu riječi. A dokaz da su riječi postupci, da se uzimaju u obzir, jesu ove riječi Allaha dželešanuhu, وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا فَعَلُوهُ. A da je Allah htio, oni ih ne bi uradili, ne bi učinili. A gore se spominje, već smo spomenuli u početku ovoga ajeta, da su jedni drugima objavljivali lijepe riječi kako bi jedni druge zavodili. A na kraju ajeta kaže da je Allah htio, ne bi to radili. Šta radili? Izgovarali te riječi. Prema tome, znači, izgovaranje riječi je postupak koji se u šerijetu uzima u obzir. Treća vrsta postupaka jeste ostavljanje. Ostavljanje, znači kada šerijat od nas traži ostavljanje nečega, bit ćemo pitani za to ostavljanje. Allah će nas pitati jesmo li to ostavili. A dokaz da je i ostavljanje postupak koji se u šerijatu smatra odgovornim, za koji će čovjek biti pitan i odgovoran, jesu riječi Allaha dželešanu, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu la bi'sa ma kanu yaf'alun. Kaže, oni nisu jedni drugima zabranjivali zlo, a i sami su ga radili, a ružno je to što su učinili. Iako oni u suštini ovdje nisu ništa učinili, nego su ostavili naređivanje dobra, a odvraćali od zla. Znači, ostavili su to. I pored toga Allah kaže, ružno je to što su radili. Prema tome, to se u šerijetu smatra postupkom. To njihovo neostavljanje smatra se postupkom. I čovjek će biti za njega pitan. Zatim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, el muslimu men selim el muslimuna min lisanihi vejedi. Musliman je onaj od čijeg jezika i ruku su sigurno ostali muslimani. Znači, čovjek za to ostavljanje, jer ovdje on u suštini ništa ne radi,
je poslanik sa osvijem ga nazvao zbog toga muslimanom i to se ubraja u njegov islam. I četvrta vrsta postupaka jeste čvrsta odluka, odnosno čvrsti nijet da se uradi određeni postupak. A dokaz da će ljudi biti pitani i da su griješni za taj nijet jesu riječi poslanika sa osvijem hadis koji bilježi Buhari i Muslim. Idel takal muslimani bi sejfihima fel katilu wal maktulu finnar. Kada se dvojica muslimana sukobe sabljama i ubica i ubijeni će u vatru. Faqalu hada el katilu wama balu el maktuli. Kaže, dobro poslaniće, jasno nam je što će ubica, ali šta je sa ubijenim? Kaže, innehu kana harisan ala katli ahihi. I on je, kaže, nastojao, imao je namjeru da ubije svoga brata. Prema tome, ovo je dokaz da u ovom slučaju dovoljan bio samo nijet da bude pitan pred Allahom Želešanu, zato što je nastojao da ubije svoga brata. To je četvrta vrsta postupaka za koje smo odgovorni i koje se od nas traže u šerijetu i kojima postajemo, kada postanemo obvezni, koji smo obvezni izvršavati. Sljedeća stvar jeste da čovjek ne biva po šerijetu obveznim dok do njega ne dođe poslanica. Čovjek ne biva obveznim dok do njega ne dođe poslanica ili dok ne sazna određeni propis. Kaže šejhul islam ibn Tejmije u Mežmul Fetava, Kur'an i sunnet nas upućuju na to da Allah Želešanuhu neće čovjeka pitati dok mu ne dođe poslanica. Ako mu većina propisa ili većina vjere ne bude došla i ne bude dostupna, Allah Želešanu neće pitati za taj veći dio vjere. A ako mu manji dio vjere ne bude dostupan, Allah će ga pitati, znači ako se suprosti tom malom dijelu, nakon što je saznao, Allah će ga pitati za taj mali dio. Gleda se, što se tiče dolaska ili saznavanja određenih propisa, gleda se, znači koliko čovjek sazna. Ako čovjek zna pola vjere, a pola ne zna, Allah Želešanu će ga pitati za ono pola što zna ako se bude suprotstavio. Za ono pola ga neće ni pitati, to mu je oprošteno. Normalno, vidjet ćemo kad budemo govorili o neznanju, koje se neznanje uzima u obzir i tako dalje. Ovdje nama bitno, znači, da znamo da Allah Želešanu ne obavezuje čovjeka sve dok do njega ne dođe poslanica. Ili ono sa čime su dolazili poslanici. Dokazi za to jesu riječi Allah Želešanu ma kunna mu'azibina hatta nab'ata rasula. I mi nismo nikoga kažnjavali dok nismo poslali poslanika. U drugom kuranskom ajetu, rusule mubashirine wa munzirine li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. I slali smo poslanike koji su donosili radosnu vijest i upozoravali kako ljudi poslije poslanika ne bi imali nikakva dokaza. Što znači da oni kojima nisu dostali poslanici imaju opravdanje pred Allahom Želešanu. To jest oni kojima se ne dođe ono što uče i što su podučavali i poučavali poslanici. Rekli smo da bi čovjek bio obvezan da mora poznavati dotični propis. Da mora poznavati propis koji se traži od njega da ga izvrši. Postoje neke stvari koje proizilaze iz čovjekovog neznanja, odnosno odnosa prema osobi do koje nije došao određeni propis. A to su, kao što navodi šejhul islam ibn Tejmije, da neznalicu nije dozvoljeno proglasiti nevjernikom niti grešnikom. A vidit ćemo, ponovo kažem, koju neznalicu, kad budemo govorili o znanju koje se uzima kao opravdanje i neznanju koje se ne može uzeti kao opravdanje. Znači, neznalica se ne smije proglasiti niti nevjernikom niti grešnikom. Za neznalicu se ne smije tvrditi da će biti ostanovnika džehendema, a pogotovo da će biti vječno u njemu. I za neznalicu, sa neznalice spada ponavljanje, odnosno nadoknada određenog propisa kojeg je propustio nakon što istekne njegovo vrijeme. Ako čovjek ne zna da treba obaviti namaz i prođe svo namasko vrijeme i poslije toga sazna, nije obavezan ponoviti taj namaz. Isto tako post, ono neznalici čovjeku koji iz neznanja prođe post, nije obavezan ga napostiti nakon što sazna, nakon što istekne njegovo vrijeme. To su stvari koje moramo imati na umu kada je u pitanju neznalica. E, koje se neznanje uzima u obzir? Kada kažemo za čovjeka da ima opravdanje neznanjima, kada postoje dvije vrste neznanja. Prva vrsta jeste neznanje za koje se ima opravdanje pred Allahom Želešanu. A to je da čovjeku ne dođe, da čovjek ne zna ništa o vjeri, da do njega ne dođe nikakav, da niko ne dođe da ga upozori i ne uputi na vjeru. Ili dođe do njega vjera, međutim on je ne može shvatiti, kao što su stariji ljudi. Može doći do čovjeka vjera, ali ništa ne shvata. Ili izgubi pamet, ili kako se to kaže kod nas, posenili i tako dalje. Znači, u tom slučaju
ima opravdanje za svoje neznanje. S time što ova kategorija koju smo sad spomenuli, čovjek kojim dođe islam, ali ne bude ga razumio, će biti iskušan na sudnjem danu, tako što će mu Allah vratiti pamet, među ostalim kategorijama koji se navode, među luđakom, gluhonijemim, i reći će im da uđu u džehennem, i ako budu poslušali, naći će ga spasonosnim. Jer tada će im Allah vratiti te osobine zbog koji čovjek biva obvezan. Ako izvrše, tada znači da bi i na dunjaluku da im je Allah dao te osobine izvršili. Ako ne izvrše, znači da na dunjaluku ne bi izvršili. Allah dželešanu nikome neće nepravdu učiniti. I druga vrsta neznanja jeste neznanje za koje čovjek nema opravdanje pred Allahom dželešanu. A to je da bude u mogućnosti da nauči, a ne nauči. Bude, ima mogućnosti i intelektualne mogućnosti i mogućnosti sa strane postojanja ljudi koji ga mogu podučiti, međutim on je lijen i uopšte se za tim ne interesi. Za takvo neznanje čovjek nema opravdanja. Poslije toga prelazimo na uslove koji su vezani za samog počinioca. Ovo su bili uslovi vezani za postupke. Kada čovjek biva obvezan po šerijetu, pa smo rekli da postoje uslovi koji su vezani za postupke i uslovi koji su vezani za samog počinioca. Ili činioca, ili obveznika. To su dva temeljna uslova. Da bi čovjek bio obavezan po šerijetu, da izvršava ono što se traži u vjeri, postavljaju se dva temeljna uslova. A to je da bude razuman, da posjeduje razum, odnosno pamet, da ne bude luđak, i da razumije ono što mu se govori. Da može dosegnuti i shvatiti ono što mu se govori. To su dva temeljna uslova za koje se vežu svi ostali uslovi i kojima se analogno pridružuju još neki faktori za koje čovjek ne biva obavezan pred Allahom dželešanu i zbog kojih ne biva obaveznim. Da bude pametan, znači da ima osnovu pameti, da bude u osnovi razuman, a drugo da može razumjeti ono što mu se govori, da može intelektualno pojmiti ono što mu se govori. Mislimo na njegov vlastiti jezik, jer Allah dželešanu nije slao ni jednog poslanika osim na jeziku njegovog naroda. Što se tiče, ovo su znači bila dva uopštena šarta, sada ćemo nešto detaljnije kazati. Što se tiče luđaka, nema razilaženja u islamskim učenjacima da sa njega spada odgovornost. Znači luđak, da sa njega spada odgovornost i da sve postupke koje čini neće biti grešan pred Allahom dželešanu. I da ga Allah dželešanu neće pitati za sve postupke koje uradi u stanju ludila, znači gubitka pameti. A dokaz za to su riječi poslanika u hadisu kojeg bilježi Abu Daud, Tirmizi i Ibn Mađe, a šejhul Albani ga je ocijenio vjerodostojnim, rufi al kalemu an salasin. Znači Allah dželešanu je digao pero sa trojici. I jedan od te trojice je وَعَنِي الْمَجْنُونِ حَتَّى يُفِيكَ وَفِي رِوَايَةٍ حَتَّى يَعْقِلْ. Kaže poslanik sa selem i jedan od te trojice sa kojih je dignuto pero jeste luđak dok mu se ne vrati pamet ili dok znači ne postane ponovo razborit. Zatim imamo kategoriju dječaka ili djeteta. Da li je dijete obavezno po šerijetu? I da li se njegovi postupci pišu? Poznato je isto tako da znači dijete nije obvezno i da njegovi postupci do punoljetnosti se ne smatraju punovažnim i da sve grijehe koje uradi do tada ne pišu mu se. A dokaz isti hadis koji smo malo prije spomenuli, da je pero dignuto trojice između ostalog djeteta dok ne postane punoljetno. Znači za punoljetnost su islamski učenjaci postavili četiri znači znaka. Jedan, kada se ispuni neki od ovih znakova, odnosno žena bivaju punoljetnim. Jedan od znakova jeste da napuni 15 godina. Kao što se navodi u hadisu, da je Abdullah ibn Omer kaže da je došao kod poslanika sa oselima, bilo mu je 14 godina, pa ga je vratio, tražio od njega dozvolu da učestvuje u borbi. Kaže, pa je došao sam kad mi je bilo 15 godina, pa mi je dozvolio. To je dokaz koji islamski učenjaci uzmaju da je 15 godina jedan od dokaza punoljetnosti. Zatim od dokaza punoljetnosti jeste da se pojave oko polnog organa dlake kod muškarca ili kod žene. Treći znak jeste da čovjek, odnosno žena, poluciraju u snu, da se pojavi sperma. I četvrto, koje je svojstveno samo ženi, a to je da se pojavi kod nje menstruacija, čišćenje, menstrualni ciklus. To su, bilo koji od ovih znakova da se pojavi kod osobe, biva punoljetnim. E što se tiče, znači ovdje smo spomenuli luđaka i dječaka, dijete. Dijete, bez obzira da li se radilo o djetetu koje ništa ne razumije ili dijete koje već kuži stvari, ali ne broje se njegovi postupci sve dok
ne dostigne punoljetnost, jer njegov razum još nije na stepenu da potpuno može razlučiti šta je ibadet, šta je korisno i šta je štetno. A što se tiče luđaka i djeteta, oni nisu grešni pred Allahom Dželešanu. Međutim, ne dozvoljava im se da čine štetu. Ako bi dijete ili luđak učinili štetu, ta se šteta nadomiruje iz imetka njihovog staratelja. Ako bi učinili bilo kakvu štetu, ili ako bi učinili neki munker, zlo, na putu, neće im se dozvoliti. Neće se ni luđaku dozvoliti ako bi stao na putu i činio zinalog. Zabranit će mu se, mada on nije grešan za to. Ali zabranit će mu se zbog toga što šerijat zabranjuje te grijehe uopšteno. Nije zabranio samo određenim kategorijama ljudi. Tako, ako se dogodi da dijete nanese zlo nekome, u tom slučaju se ide pred kadiju i kadija procijeni štetu i to se uzima iz imetka staratelja, vraća se osobi koja je oštećena. Zatim, sljedeća stvar jeste da li su griješni onaj koji pogriješi, koji nešto uradi iz pogreške, zatim spavač i onaj koji nešto uradi iz zaborava. Nema razilaženja u islamskim učenjacima da ove osobe, sve tri osobe koje smo spomenuli, nisu griješne za postupak kojeg urade. Rekao sam koji nešto iz pogreške uradi. Greškom uradi. Hataan. Naprimjer, ubiješ čovjeka pogreškom. Ne nam je. Pa jest. A znaš šta je pogreška? Allah to u Kur'anu spominje, ko ubije mu'mina nenamjerno ili pogreškom. Čisti pušku i ubije čovjeka, nije imao namjeru da ga ubije. Takve osobe nisu griješne pred Allahom Dželešanu, međutim obavezna su nadoknaditi ono što u zaboravu, odnosno u snu, odnosno u pogreški urade, odnosno izostave. Obavezni su nadoknaditi. Ako bi čovjek prespavao namaz, nije griješan pred Allahom Dželešanu, ali ga je obavezan naklanjati. Jer on je ispunio uslove da bude obavezan pred Allahom Dželešanu. Ali privremeno, Allah sa njega diže pero, ali ostaje u osnovi obavezan. Jer kod njega se ispunili uslovi obveznosti, a to je da ima pamet i da razumije. Isto tako, ako urade neki od propusta, nanesu neku štetu u tom stanju, ta se šteta nadomiruje. Ako bi spavač uradio nešto, nanio neku štetu, ili čovjeku zaboravio ili pogreškom, ta se šteta nadoknađuje. Ali nisu griješni i velika je razlika da kažemo da je grešan i da neće biti, da se nadoknađuje ono što štete uradi, odnosno da nadoknađuje ono što ostavi od dijela u tom stanju. Dalje, što se tiče nesvijesti, kakav propis uzima nesvijest? Da li uzima propis sna ili propis ludila? Jer čovjek luđak nije obavezan nadoknaditi ono što je u ludilu propustio, dok spavač jeste. E sada, čovjek koji je u nesvijesti, u koju ga kategoriju svrstavamo? Da li u kategoriju osobe koja je bila, znači u stanju ludila, ili osobe koja propusti određenu stvar dok spava? Po ispravnijem mišljenju, znači kao spavač, ima propis kao spavač, da sve ono što propusti u nesvjesnom stanju, da treba da nadoknadi kada mu se vrati svijest. Zatim, poslije toga imamo sržbu. Čovjek, vama je poznato da u sržbi uradi mnoge postupke. E, da li se ti postupci uzimaju u obzir? I da li se čovjek kori zbog onoga što uradi i da li je grešan zbog onoga što uradi u sržbi? Ne možemo reći kategorički da je grešan, da nije grešan, nego ćemo napraviti pojašnjenje kojeg nalazimo kod imama Ibnul Kajima rahmetullahi alihi, kada govori o razvodu braka koji se dogodi u sržbi. Pa kaže, postoje tri stepena sržbe. Prvo, da čovjek zbog sržbe ne zna šta govori, potpuno mu se zamagli pamet. Ono što radi, radi nesvjesno. Znači, toliko je velika sržba da je potpuno prekrila pamet. U tom slučaju, ako bi se desio razvod braka ili bilo koji drugi postupak, ne bi se uzeo u obzir. Druga vrsta sržbe jeste sržba, lagana sržba, prilikom koje čovjek ne diže glas, razborit je, zna šta govori i tako dalje. U tom slučaju dešava se razvod braka. I treća situacija jeste da bude velika sržba i da čovjek podiže glas, ali da ostane pri pameti, da razabire postupke. E tu su se različili islamski učenjaci, a ispravnije je da i u toj situaciji ne biva razvod braka. Da bude velika sržba, da se podiže glas, da vrijeđaju jedno drugo, ali da ostane pri svijesti, da zna šta govori i da može razabrati šta je dobro, šta je zlo. I u ovom slučaju
po ispravnijem mišljenju, mada ima i mišljenje da u ovom slučaju se događa razvod braka, po ispravnijem mišljenju, kako što kaže Ibn Al-Kajim, bliže je da se u ovom slučaju isto tako ne događa razvod braka. A analogno tome, bilo koji drugi postupak koji se uradi u srdžbi se poredi sa ove tri situacije. To je što se tiče srdžbe. Poslije toga dolazi pijano stanje. Šta? Vraća se nove tri kategorije. Vraća se nove tri vrste srdžbe. Ako pri srdžbi nema pameti, znači potpuno pamet izgubi, nije grešan kod Allaha dželešanu. Znači sad sa ove tri kategorije treba porediti svaki drugi postupak koji se dogodi u srdžbi. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da čovjek sudi dok je u srdžbi, da kadija sudi dok je u srdžbi. Zatim pijano stanje. Da li čovjek biva odgovoran obveznik dok je u pijanom stanju? Da li mu se pišu postupci dok je u pijanom stanju, odnosno da li je obavezan da ono što propusti u pijanom stanju da nadoknadi? Nema znači razilaženje u islamskim učenjacima da onaj koji nešto propusti u pijanom stanju da je isto tako kao spavač i da je obavezan da nadoknadi. Jer kad spavač koji ne čini nikakav grijeh, kad je obavezan da nadoknadi, onda je pijanica još je preče da bude obavezan da nadoknadi ono što je propustio. Ili da nadoknadi štetu koju je učinio. I na kraju, šta je sa onim koji bude prisiljen? Šta je sa prisilom? Da li osobi koja je prisiljena, da li se pišu postupci, da li je grešna, kada se uzimaju u obzir i koje vrste prisile postoje i tako dalje. Što se tiče prisile, postoje dvije vrste prisile. Prisila u kojoj čovjek nema nikakve slobode i nikakvog izbora. Znači potpuno mu je oduzeta sloboda. Kao što je da ga neko uzme i odnese na mjesto za koje se on zaklao da neće ulaziti na njega. Čovjek je zaklao, tako mi Allah, neću više nikad ući na ovo mjesto. I ljudi ga na silu unesu tamo. Znači uhvate ga dvojica, trojica i odnesu ga na silu. Nema nikakve slobode, ne može se nikako oduprijeti. Zatim, silovanje žene, ne uzbila da nas Allah sačuva. Žena koja bude silovana, nema nikakve slobode u onome što joj se dogodi. Kažu islamski učenjaci da u ovom slučaju osoba nije grešna. I da neće biti pitana pred Allahom za ono što joj se uradi. Čak, znači u ovom slučaju osoba učestvuje u grijehu. Ali potpuno mu je oduzeta sloboda izbora. I druga vrsta prisile jeste da čovjek ima nekih mogućnosti. Da mu nije potpuno oduzeta sloboda. Kao što je prijetnja, kao što je mučenje, kao što je udaranje itd. U ovom slučaju, ako bi čovjek prijetnjom, udaranjem ili mučenjem bio prisiljen na određeno djelo, šta je sa njim? Da li je grešan pred Allahom ili nije grešan? Tu trebamo da znamo da postoji prisila na riječi i prisila na postupke. Što se tiče prisile na riječi, čovjek neće biti griješan pred Allahom dželešanom. Da ga znači prisile udarcima da kaže da on nije musliman. Da ga prisile riječima da kaže, samo da riječima kaže, da u srcu ostane musliman. Ili da ono što se dogodilo Ammar ibn Jasir, da je pohvalio božanstva mušrika. Kada su ga mučili, onda je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem i plakao i poslanik je rekao, ako budu ponovo to uradili, vrati se i učini istu stvar. I onda je objavljen ajet, oni koji učine kufr, ali su u srcima smireni sa imanom, da je Allah dželešanu, znači neće pitati zbog toga. To je što se tiče prisile na riječ i postoji prisila u postupcima. Što se tiče prisile u postupcima, ona se dijeli u dvije vrste. Prisila na postupke koji su ljudsko pravo i prisila u postupcima koji su Allahovo pravo. Što se tiče prisile na postupke koje su Allahovo pravo, čovjek također nije grešan. Ako bi nas neko natjerao da se omrsimo u danu Ramazana prisilom, u tom slučaju nismo grešni pred Allahom dželešanom. Zato što je Ramazan, odnosno post, čije pravo? Allahovo pravo. Međutim, ako bi nas neko prisilio da ubijemo nekoga, ovdje se radi znači o prisili na postupke koji su čije? Ljudsko pravo. Ako bi nas neko prisilio da nekog ubijemo i zaprijetio nam da će nas ubiti ako mi njega ne ubijemo, u tom slučaju smo grešni pred Allahom ako bismo ga ubili. Ili ako bismo ga udarili, ili ako bismo mu spalili imetak i uništili imetak, u tom slučaju znači veže se za njihovo pravo, za ljudsko pravo. Zbog čega razlika između Allah, između riječi i postupaka? Ako budemo nešto kazali pod prisilom, nismo grešni pred Allahom, a ako nešto budemo učinili pod prisilom, bit ćemo odgovorni. Zbog čega? Zbog toga što šteta koja nastaje riječima može se otkloniti. Čovjek kaže, nisam musliman, na primjer nakon 2-3 dana kaže da je musliman.
Dok šteta koja nastaje postupcima ne može se otkloniti, ubiješ čovjeka, ne možeš tu štetu otkloniti. Čovjeku spališ imetak, ta se šteta ne može otkloniti. Zbog toga se pravi razlika između prisile u riječima i prisile u postupcima. To je što se tiče obvezivanja u islamu. Prelazimo na sljedeću oblast, a to je druga oblast koju mi obrađujemo ovdje iz usuli fikha, kako se okoristiti ili kako shvatiti Kur'an i sunnet. Kako izvući propise iz Kur'ana i sunneta? U prvom smo dijelu govorili o šerijatskim dokazima. Drugi dio je, a zato smo usput smo spomenuli ovo obvezivanje, jer nemamo vremena da o svemu govorimo, ostavili smo tu i šerijatske propise, kao što su haram, halal, to smo ostavili jer nemamo vremena da o tome govorimo. Ali spomenuli smo obvezivanje uopšteno, tako da čovjek će lahko sebi stvari poredati nakon što nauči ove uslove. Prelazimo znači na izvlačenje propisa iz Kur'ana i sunneta, odnosno kako se okoristiti Kur'anom i sunnetom i kako shvatiti Kur'an i sunnet. Prva stvar koju ćemo raditi u ovoj oblasti jeste naredba i zabrana. Počinjemo sa naredbom. Naredba u Kur'anu i sunnetu može doći u sljedećim oblicima. Može doći u obliku imperativa. Uradi, klanjaj, posti, kao što se riječi Allah dželšanu, ekimis salat, obavljaj namaz. Prva forma, odnosno prvi oblik u kojem dolazi naredba u Kur'anu i sunnetu jeste naredbeni glagolski oblik, odnosno imperativ. Uradi to i tako dalje. Drugi oblik u kojem dolazi naredba jeste naredbena imenica. Kao što je alejkum bi sunneti wa sunneti al-hulefa'ir rašidin. Na vama je, znači što bi šturo prevedeno značilo, na vama je da se pridržavate moga sunneta i sunneta mojih pravovjernih halifa. Ovdje nije spomenuto pridržavajte se, nego na vama je. Ovo se zove znači naredbenom imenicom. Poslije toga sljedeći oblik u kojem dolazi naredba jeste prezent koji je spojen zajedno sa salamom. Fel jahzari ladine. Prezent u arapskom jeziku je u ovom slučaju jahzaru, ali uz njega je došlo lam. Prezent sa kojim dođe lam smatra se naredbom. Fel jahzer ille, neka se pripazi, neka uradi to i to. I četvrti vid naredbe jeste glagolska imenica koja obavlja radnju samog glagola. Kao što se riječe Allah dželešanuhu, fedar ber rikab. To je glagolska imenica. Znači imenica koja je izvedena iz glagola. U ovom slučaju se ne spominje glagol, ali se spominje imenica koja obavlja radnju koju obavlja glagol. U ovom slučaju je fadar ber rikab. Darb znači udaranje. Pa neka bude udaranje njihovih vratova. Allah naređuje i neka bude udaranje njihovih vratova. Nije rekao udarite njihove vratove, nego udaranje njihovih vratova. Znači u ovom slučaju glagolska imenica obavlja radnju koju obavlja glagol i ovo se smatra naredbom. Normalno vidjet ćemo koji su uslovi kada naredba se mora izvršiti, kada se spušta na stepen menduba i tako dalje. Kada naredba u Kur'anu i sunnetu dođe bez ikakvih pokazatelja, bez ikakvih sporednih stvari, da li sama po sebi upućuje i traži izvršenje onoga što dolazi u toj naredbi? Dolazi naredba u Kur'anu i sunnetu kao što je uradi, učini to i to. I nemamo ništa pored te naredbe što nas upućuje da je to obaveza. Da li sama ova naredba od nas traži da izvršimo ono što je došlo u toj naredbi? Po ispravnijem mišljenju, znači kod ehli sunneta wal džemata, naredba el emru jedullu ala al vudžub. Naredba traži izvršavanje, obavezno izvršavanje onoga što je došlo u toj naredbi. Kad kaže Allah dželešanuhu, wa aqimu salat, obavljajte namaz. Ovo je naredna forma, naredni oblik. Allah naređuje. E da li ta naredba se mora sprovesti? U osnovi svaka naredba koja dođe u Kur'anu i sunnetu se mora izvršiti dok ne dođe dokaz koji je spušta na stepen menduba dobrovoljnog djela. Dokazi za to su riječi Allaha dželešanuhu, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ. Neka se pripaze oni koji suprotno postupaju njegovoj naredbi. Znači da sama naredba poslanika sa oselem biva od nas traži da je izvršimo. A dokaz je što je Allah ukorio one koji se suprotstavljaju u naredbi poslanika sa oselem. Kaže neka se pripaze oni koji suprotno postupaju naredbi njegovoj. Drugi dokaz jesu
Riječi poslanika sa osrljem, leula en ešuka la ummeti la mertum bisivaki ma kulli salat. U drugom rivajetu ma kulli vudu, u trećem rivajetu inde kulli salat. Kaže da neću otežati svome ummetu, naredio bi im da koriste misvak prije svakog namaza. Znači, da je misvak dobrovoljan, ali da ga je poslanik naredio, bio bi obavezan. Jer kaže da je neću otežati, naredio bi im. Znači, kada bi im naredio, morali bi ga činiti, bio bi im težak. To je suprotno shvatanje iz ovoga hadisa. Od dokaza da naredba upućuje i traži izvršenje onoga što u njoj dolazi, jeste konsenzus ashaba radijallahu anhum, koji su postupali po svim naredbama koje su došle u Kur'anu i sunnetu bez pitanja šta se mislilo s tom naredbom. Svaka naredba koja je od njih dolazila od Allahovog poslanika i od Allaha prije toga, oni su izvršavali, nisu pitali šta se misli, jel to se misli na pravu naredbu ili na naredbu kojom se hoće da se ljudi postaknu na činjenje određenog djela. I na kraju, znači sam arapski jezik na to ukazuje. U arapskom jeziku kada bi rekao čovjeku, kada bi otac rekao sinu, donesi mi vode, to znači naredba. I ako ga ne bi poslušao, dolikovalo bi da se ukori. Da se ukori zbog toga što ga nije poslušao. A to je upravo na to upućuje i arapski jezik. Kada se u arapskom jeziku kaže ifal keza, uradi to, to za sobom povlači obavezu izvršavanja. Toliko za današnje predavanje. Sutra ćemo nastaviti sa još nekim stvarima vezanim za naredbu, posle toga zabranu i zatim za has i am, opšti i poseban tekst, i na kraju ćemo govoriti inshallah taala, kao što smo rekli, o uslovima vezanim za ihtihad. Kitabullahi dustur wa minhajun binas'a ila ar-rahman bil ikhlas wat taqwa بخوف ورجاء منك يا مولا بخوف ورجاء الله أكبر الله أكبر الله أكبر internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasnu dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njega nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Islamska internet stranica Minber.